Uz dan opštine Visoko, 29. august, uprilična je zanimljiva izložba, o kojoj govorimo u narednih nekoliko minuta. Uz dan opštine Visoko u Zavičajnom muzeju Visoko otvorena je izložba Retrospektiva umjetničkih radova, tapiserija s motivima kulturno-historijskog nasljeđa Bosne i Hercegovine, autora akademskog dizajnera profesora Suada Zečevića. Autor je umro 1983. godine, a izložene tapiserije su porodični fundus.